Drugi koncert Sazvuče u Sarajevu donosi kompozicije autora koji su rođeni ili životni i radni vijek proveli u Bosni i Hercegovini, ali i stilizovane bosansko-hercegovačke narodne i komponovane pjesme. Prvi put će biti izvedeni dio zaboravljene operete Bosanska ljubav, dirigenta i kompozitora Alfreda Pordesa. Uspjeli smo nabaviti dva preslika, dvije pjesme iz te operete, koja je originalno pisana za glas uz pratnju klavira. Onda smo napravili, prearanžirali smo to za gudački orkestar i oni će sutra prvi put da zazvuče u Sarajevu. Koncert Sazvuče je poklon četiri najstarije i temeljne organizacije kulture naroda Bosne i Hercegovine, gradu i državi. Ovom muzičkom čarolijom slavit ćemo bogatstvo različitosti našeg grada. Sve to nekako prikladno ide uz taj 25. novembar koji jeste izuzetno važan za ovu zemlju i na taj način posvećujemo sve to državi u kojoj živimo. Sazvučja nije tek jedan od naših koncerata, nije tek jedan od naših aktivnosti, već je zapravo to svojevrsna muzička metafora koja govori ne samo o jedinstvu bosansko-hercegovačkih razlika, već zapravo govori o povijesnoj suštini zemlje Bosne. Svečani koncert Sazvučja, koji će biti održan 24. novembra u Sarajevskoj vijećnici, publika će moći pogledati i na programu BHRT-a na Dan državnosti u 20 sati.